أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد zadnji put kada smo govorili o Allahu imenima i Allahu i svojstvima, spomenuli smo, govorili smo o ajetu gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala da njemu pripada najuzvišeniji primjer. Pa sam taj ajet rekli smo da obuhvaća drugi ajete i da taj ajet, znači na najljepši način opisuje Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova. Pa smo rekli da kažemo da Allah pripada najuzvišeniji primjer, kaže Allah za sebe, وَلَهُمُ الْمَثَلُ الْعَلَىٰ, da njemu pripada najuzvišeniji primjer, da to neminovno nakon toga za sobom povlači određene stvari. Po koje smo spomenuli? Pa prvo stvar što smo spomenuli, rekli smo da ako Allah pripada najuzvišeniji primjer, onda to automatski znači da Allah subhanahu wa ta'ala pripadaju najuzvišenija i najljepša, najbolja šta? Svojstva. Jer da bi neko imao najbolji primjer, da bi neko bio najbolji primjer, automatski mora imati najbolja šta? Svojstva, ne samo najbolja, nego najuzvišenija svojstva. Najuzvišenija svojstva. Druga stvar, da bi neko bio najuzvišeniji primjer, spomenuli smo drugu stvar, a to je šta? Da Allah subhanahu wa ta'ala nema nikakvu manjkavost. Jer da Allah subhanahu wa ta'ala ima bilo koji vid manjkavosti, da li u jednom svojstvu ili nekoliko svojstava, onda Allah subhanahu wa ta'ala ne bi pripadao šta? Najuzvišeniji primjer. Je li tako? Treća stvar koju smo isto tako spomenuli, da Allahu pripada najuzvišeniji primjer, onda ako njemu pripada najuzvišeniji primjer, onda nema niko poput Allaha subhanahu wa ta'ala. To jeste, ne možemo Allahu dati šta? Primjer. Pa da kažemo Allah je poput toga, ili to i to je poput Allaha subhanahu wa ta'ala. Zbog čega ne možemo dati Allahu primjer? Upravo kroz ove dvije stvari što smo spomenuli prije ovoga, jer Allah ima najuzvišenija svojstva i Allah nema nikakvu šta pri sebi manjkavost. A sve ostalo nema ni prvu, ni drugu stvar. Je u redu? I četvrta stvar koju je pogledat za svoj mala stvar, ovaj ajed, i nju smo isto spomenuli, hoćete li zapamiti, ovo je jako bitna stvar. Ja volim da pišete ove stvari. Mi, braćo, govorimo, znači mi smo izabrali dvije tematike. Tematika spoznaje Allaha, kroz ova predavanja. Tematika spoznaje Allaha i tematika obožavanja Allaha. A to su dva tevhida zbog koje je Allah subhanahu wa ta'ala nas stvorio na ovome svijetu. I mi upravo ulazimo direktno u srž ove šta? Tematike, naravno s početka. I ja sam krenuo i krenuću i nastavit ću polako s ovim da idem. I krenuli smo od najbitnijih osnova, temeljnih osnovnih stvari koje mi moramo kao vjernici šta? Da znamo. I vjerujem da dosta ove stvari što ja sad spominjem znate i, ali vjerujem opet da vam godi zbog samog redoslijeda i događanja, zbog samog redoslijeda i vezanja ovih stvari jedni za druge. I zato molim vas dobro obratite pažnju kad govorim o ovim stvarima, jer ove stvari koje ja spominjem su u stvari suština našeg života na ovome svijetu. Suština života. Pa smo rekli Allah pripada najuzvišenija svojstva, da Allah pripada najuzvišeniji primjer, najuzvišenija svojstva, nema nikakvu manjkavost, ne možemo davati Allah subhanahu wa primjer. I četvrta stvar koju smo spomenuli, sjećate li se? Zato što Allah subhanahu wa ta'ala pripada najuzvišeniji primjer, onda je jedini, onda služi da se šta obožava. Jedini Allah subhanahu wa ta'ala zasluži da se obožava. I ovaj ajet je predivan. Ovaj ajet, Allah im da Allah nije spustio ni jedan drugi ajet koji govori o njemu, ovo bi bilo dosta. Allah ne bi zna. Da shvatiš Allah u ličinu čovječa. Samo kroz ovo da shvatiš Allah u ličinu. A zamislite šta je sa ajetima i hadisma gdje se spominje Allah, gdje se spominje Allah o svojstva i Allah subhanahu wa ta'ala. I mena Allah cijelo vrijeme govori u Kur'anu o sebi. Cijelo vrijeme govori o sebi. Znači cijelo vrijeme. I čitav Kur'an ukazuje na tevhid, na Allahu jednoću. Svaki ajet koji se nalazi ukazuje na Allahu jednoću. Kako? To će nam doći. Kaže Allah. Sad mala dopuna ovoga što smo govorili prošli put. Kul idu Allah, ve idu Rahman, kaže Allah, reci, molite se Allahu, ili milostivom. Ejema ted'u felehu l'esma'u husna, koga kaže, kako god dovio, ili kome god dovio, njemu pripada i šta, kako god dovio, njemu pripada i šta, najuzvišenija imena. Allah kaže, zovite Allaha, zovite Rahmana. A oba imena su šta? Allahu imena. Kaže Allah,
Allahu la, pardon, kul huwa Allahu al-Khaliq al-Bari al-Musawwir. On je Allah, al-Khaliq, on je Khaliq, on je al-Bari, on je al-Musawwir. Sve su ovo šta Allahova imena. A mi smo rekli da svako Allahovo ime polazi za sam šta? Svojstvo. Je li tako? Gledajte sad, imate, znači imaju razna, mnogo, ima dosta Allahova, Allah ima dosta imena. A svako ime polazi za sam šta? Svojstvo. A to svojstvo polazi za sam isto drugo svojstvo. Jer nekad je određeno svojstvo polazi za sam šta? Drugo svojstvo. Spoznaje dela gospodar, polazi li nikako svojstvo? Spoznaje dela gospodar, povlači li svojstva za svom? Druga. Povlači li? Tako da neće čovječ. Da bi neko gospodar bio, mora imati određena svojstva bez koji ne može biti gospodar. Mora imati snag, mora imati moć, mora imati znanje, mora imati život, mora imati mnoge druge osobine svoje. Razumijete? Zato kaže Allah, voli Allah ili smal husna, Allahu pripadaju lijepa imena. Zašto baš riječ, a izdvojena ima Allah? Zato da bi neko bio Allah, Bog, on mora imati šta? Ostala imena, to jest ostala svojstva. Ostala svojstva koje Allah subhanahu wa ta'ala ima. Isto tako. Allahova svojstva svojstva su najljepša. Samo je dovoljno ovaj činjenica da su najljepša. Zašto? Zato što pripadaju najljepšim. I najboljim, i najsavršenim. Razumijete? Samo s te strane kada je pogledao, dovoljno je da kaže da su na šta najbolja. Jer neko koji je najsavršeniji, a njegova imena izvučena iz njegovih svojstava, a on je najsavršeniji, onda su sama posljedno, odmah automatski trebamo znati da su Allahova svojstva savršena, pa makar i ne znao koja su. Razumijete? Pa makar i ne znao šta, koja su svojstva su. E, dobro. Prošli put sam malo načeo ovu temu, ali sad malo na detaljnije da obradimo. Kratko je, ali jako je bitno. To jeste, odakle Allah subhanahu wa ta'ala ima ova imena? Iz koji jezički ti oblasti Allah subhanahu wa ta'ala ima imena koja ima. Pa gledajte ovo, da malo bolje shvatite. Znači, imamo određena značenja u jeziku. Iz tih određenih svojstava ili određena svojstva jezika, određena svojstva, normalno jeziko prožeta. I ti određeni svojstva Allah subhanahu wa ta'ala ima ime. Allah je al-alim, Allah je sveznajući, zato što ima šta? Znanje, jel tako? Zato što ima znanje. Pa ćemo ovu stvar podijeliti na četiri dijela. Kažemo, prva stvar jeste da nekad svojstvo ukazuje, da svojstvo nije nekad, ne treba reći nešto. Da imamo svojstvo koje ukazuje samo po sebi, ukazuje na manjkavost. To jeste, svojstvo je samo po sebi manjkavo. Pa kao što je, na primjer, al-ajz, nemoć. Nemoć je svojstvo, jel tako? Ili kao svojstvo al-faqr, siromaštvo. Ili slijepilo. E sad, Allah subhanahu wa ta'ala gospodara sve to zato što je savršen, nije dozvoljeno da Allah subhanahu wa ta'ala daje mu imena iz ovakvih svojstava. Pa na primjer čovjek kaže, Allah je nemoćan, Allah je siromašan, Allah je slijep, daleko od toga. Allah je uzvišen od ovih stvari. Ovo je prva stvar. Imamo drugu stvar, da imamo svojstva koja su nekad pohvalna, a nekad šta nisu pohvalna. Koja je, na primjer, svojstvo? Koje je to svojstvo koje je nekad dobro, a nekad loše? Svojstvo govora. Svojstvo govora. Čovjek kada govori dobro, je li pohvalno svojstvo? Jeste. Kada govori ružno, je li ružno svojstvo? Jeste. Nije pohvalno. E zbog ovoga, isto tako Allah subhanahu wa ta'ala sebi nije dao ime. Razumijete? Pa, na primjer, nije sebi Allah dao ime El Mutakellim, onaj koji govori, iako Allah šta? Govori. Na primjer, ima li Allah htjenje i volju? Ima. Ali nije dao sebi ime El Murid, onaj koji hoće nešto. Razumijete? Jer ova riječ hoće nešto može se shvatiti kao šta? Kao nekad pozitivna stvar, nekad šta? Negativna stvar, shodno tome šta čovjek hoće šta da uradi, ili tako? Pa kaže s obzirom da sama riječ ukazuje neka ovo svojstvo samo po sebi, povlači za sobom neka lijepu stvar, a s druge strane, neka ružna stvar, Allah subhanahu wa ta'ala nije sebe nazvao ovim imenima. Prva stvar je da je skroz ta svojstva šta skroz u potpunosti, u osnovi šta? Loša. Spomenuli smo sad ružno, slijepo, ona je slijep, siromašan, bitno. Drugo. Druga stvar,
da je nekad dobro, a nekad šta? Svojstvo? Loše. Opet Allah Dželešanu neđe za sebe da ime iz ovog svojstva. Treća stvar, da je nekad svojstvo, da je dule lakavno nekad dobro. Kako sad... Hajde ovako ćemo. Da imaju neka svojstva koja su u osnovi, u suštini u osnovi su šta? Loša, ali imaju određene situacije kada postoji pohvala. Sad sam nekako pomiješao ovo prvo i drugo. Ali sad ćete svakrat primjer. Na primjer, gledajte ovo. Imate svojstvo, ili ćemo ovako reći, imate svojstvo koje samo po sebi nije dobro. Ali kad mu se nešto doda, postaje dobro. Naprimjer, kako? Koje svojstvo je samo po sebi loše? Ali kad mu se nešto doda, postaje dobro. Spletka. Spletkarenje. Allah te gradio. Znači, ovo je treća stvar, spletkarenje. Da li je spletkarenje dobro svojstvo? Nije. Ali, kad kaže čovjek, ja spletkarim, ja nisam spletkaraš. Ali, kad meni neko spletkari, ja njemu spletkarim. Je li ovo sad pozitivna osobina? Jeste. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهَ Pravili su zamke i Allah je pravio zamke. Razumijete? Da Allah kaže sam da je samo Allah rekao Allah pravi zamke. Ono svojstvo je bilo malo upitno, tako? Ali kaže Allah pravi zamke kad oni prave zamke, znači. Ja kao da kaže za sebe Allah, ja pravim zamke, ako oni vi meni pravite zamke. Ili govori Allah subhanahu wa ta'ala za munafike, koji se s jedne strane smijali sa Allahom, cirkuju se sa Allahom. Pravi se šta? Vjernici. Ali kaže Allah, Allah je sve zdi ubihim, Allah smijava sa njima. To jest, onaj trenut kako su munafici počeli, kada su munafici počeli da se ismijavaju sa Allahom, pa je Allah onda počeo sa njim da smijava. I što znači, da ovo svojstvo je neka šta? Opet dobro, a s druge strane šta? Loše. I opet kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kaže učenjaci, zbog toga opet Allah nije izabrao sebi ime iz ovog svojstva isto. Nema ime iz ovog svojstva. Pa nama je dozvoljno da kažemo, na primjer, da li je dozvoljno da kažemo Allah je Allah spletkari? Da li je Allah spletkari? Da. Uzvraća nas to. Ne trebamo reći Allah spletkari. Da kažem Allah spletkari onome ko njemu pravi spletkari. Allah vara onoga ko Allah vara. Razumijete? Ali Allah nije dao sebi ime, ali samo svojstvo kao svojstvo postoji. Ali koje je svojstvo? Nemoj da dođe u stazi da kažete Allah se smijava i Allah spletkari i ti šutiš. Nisi istinu rekao. Iako si istinu rekao, nisi istinu rekao. Zašto? Jer nisi Allah uzdigo na nani ovo koji je Allah, dostojan, a to je šta? Allah spletkari ko njemu spletkari. Allah smijava sa njim, ko se Allahom ismijava. I u redu. Je li jasna stvar? Dobro. Dobro. Kaže, kada u pitanju ova dva imena, malo prije smo spomenuli, Mutekelim ili Morid, onaj koji govori i onaj kaže koji hoće nešto, koji ima htjenje, kaže im temje, kaže. Ova dva imena, lam jerida fil Kurani, vala fi sunne, vala fi lesmail husna. Kaže, ova dva imena da Allah govori, ili da Allah onaj koji ima htjenje, kaže al-murid ili mutakelim. Nisu došli u Kur'anu, niti u Allahu i uzvišenim svojstvima. Kaže, a značenje njihovo, a njihovo značenje šta kaže istina? Šta znači istina njihovo značenje? Kad kaže njihovo značenje istina. Da Allah ima ova dva svojstva. Da ima kod njega. Da Allah ima kod sebe ovo da govori da je murid, ali nema imena. Kaže, ali Allahova imena uzvišena, kaže, hije allati taktadime, to su ona, kaže, imena, koja po sebi, sama po sebi kaže, povlače, kaže hvalu, sa hvalisanjem, kao što je kaže znanje, kao što je kaže milost. Može li znanje biti manjkavo? Može li znanje biti manjkavo? Ne može Allah odbjer. Da Allah nešto ne zna, onda bi bio manjkav. Zato što je znanje samo po sebi, sa svake strane kod Allaha ne može biti manjkavo, onda je Allah sebi dao ime šta? Alim. Isto milost. Isto milost. Pa Allah sam vam otrlo da ime šta? Ar-Rahman, Ar-Rahim.
To je znači imamo tri situacije i četvrta situacija. Znači od sve ove tri situacije što smo spomenuli, nijednoj situaciji Allah Dželešanu nije sebi dao ime i nije dozvoljeno da izaberemo ime iz ovakvih svojih stava, poput ovih svojih stava koja smo spomenuli. Ali četvrta situacija, kažu, jeste da se radi o svojstvima, imenima koja su sama po sebi šta plemenita, potpuna i nema u njima nikakve manjkavosti. وَهَذَا هُوَ لَذِي يُسَمَّ اللَّهُ بِهِ I to je ono sa čim se Allah naziva. I to je ono sa čim se Allah naziva. Je u redu? Znači da ponovim, imamo imena koja sama po sebi šta savršena i potpuna. Sa tim imenima Allaha šta dozivamo. Imamo imena koja su u određenoj situaciji dobra, u drugoj situaciji šta? Loša. Spomenuli smo to, zatim da smo da nazivamo Allaha sa tim imenima. Isto imamo imena koja su pohvalna u jednoj situaciji, a drugoj nisu, to je ono kad sam rekao, varaju, Allah vara one koji varaju, i ta situacija isto izlazi iz ovog okvira. Ali dobro, gledajte sad ovo. Allah govori, Allah spletkari. Govor može biti manjkav, spletkaranje šta? Isto? Manjkav. Ali govor je sam po sebi ili manjkav? Kao svojstvo, ili manjkav? Pazite, ni Allah govori, ni Allah spletkari, nije izvučeno ni iz jednog i drugog imena, nisu izvučena šta? Ni iz jednog ni iz drugog svojstva nisu izvučena šta? Allah imena. Pratite me do sada. Ali, da li mi onda govori, iako, pazi, iz ovog nije izvučeno, ni iz ovog nije izvučeno. Ali da li mi onda govori, dozvolim da kažem Allah govori? Ili moram reći Allah govori, kad govori, dobro govori? Ne moram. Ne moram. Allah spletkari, da li Allah spletkari? Da li je dozvoljno da kaže Allah spletkari? Nije. Zašto mogu reći Allah govori, a ne mogu reći Allah spletkari? Govor osnovi nije loš. Ali... Zato što ostavi, ne mora znači da je loš. A spletkari ili ostavi šta? Loš. Loša sredina. I zato se pravi razlika. Zato se pravi razlika. Kad je u pitanju ova stvar. Allah akbar. Allah akbar. Dobro. A kada je u pitanju svojstvo koje je u osnovi, znači narušava se s njene strane i nije dobro, onda pogotovo to svojstvo šta, odatle Allah, sa tim svojstvima Allah ne dobiva šta, nazovimo Allah, smalotala, sa tim imenima koja su izvučena iz toga svojstva. Jel u redu? Dobro. Vraćamo sad na jednu drugu stvar koja je isto jako bitna, veže za ovu stvar. Mi smo rekli da Allah stvorio nas sa dvije stvari, tako? Da spoznaje Allah, smalotala, gospodara svjetova, ovo spoznaje šta ulazi. Kada se ja pitam. Sad morate, znači, slušajte, sad kako predavanje idu, morate vi malo više najem da ne dolazite po pitanju ove oblasti. Morate malo više da dolazite po pitanju ove oblasti. Šta znači spoznaje Allaha? Allaha je noći njegov ida. Šta znači spoznaje Allaha je noći njegov to ida, tako što reći. Nedostojno božavanje. Pa sve ovo što sam spominjao, sad Allaha pripada najizvišeniji primjer. To mi se priča. Kad ja kažem Allahu, mi nismo obavezni da spoznamo Allaha i da ga obožavamo. Prva stvar što znajte ga spoznajemo, da ga spoznamo, reći vrat. Spoznamo njegove imena i svojstva. Dobro, ali sad sam spomenuo početku vrsta. Da Allah ima izvršena savršena svojstva, da li je? Da Allah nema manjkava. Da nema manjkava svojstva, da li je? Da Allah nema niko drugi da ga usporedi. Da nema primjera, da nema nekog s kim ga možemo uspoređivati. I da još. Zaslužena obožavanja. Razumijete, to znači spoznata Allaha. To znači spoznata Allaha. A onda sad svaka ova tačka koju smo sad spomenuli je oblast za sebe. Razumijete? I oblast za sebe. S druge strane, recimo, pored toga što smo dužni da spoznamo Allaha i to podrazumijeva se ove stvari koje smo spomenuli, hajde ne ponovi. Morate ovo znati. Neću da idem dalje ne ponovi te stvari. Što znači spoznata Allaha? Kroz što se gleda spoznaje Allaha? Kroz koji četiri stvari? Sad ispomenite. Ajde, moraš mi reći. Spomeni dvije. Spoznaje... Ajde ti. On je tek došao malo se. Moje vjerovatno je radio. Spoznaje Allaha da Allah ima... Savršena svojstva, da nije... Ako ima savršena, doma idi kontra. Da nije ma... Da nije manjkava. Manjkava svojstva. Druge dvije stvari ti vrate. Neko koji je savršen, ja nekako manjkavo sam, da ne možemo se dati šta? Ne možemo ga uspo? Ne možemo ga porediti? Nisak im. I čemu ta stvar? Zaslužuje da se obožava. Samo on. To znači spoznala. Druga stvar, obožavanje Allah. Šta znači sad obožavanje Allah, ja vas pitam.
Znači sljedeća stvar, zapamite dobro. Znači morate ići sa mnom, nemojte me zezati, morate ići sa mnom. Morate se uključiti. Ovo je osnova, ja kažem, ovo je srž našeg vjerovanja, braću. Srž, kako ćeš glasa čovjeku, ne znaš ništa Allah. Da se Allah dželešanu, da obaveza obožavanja Allaha jednog jedinog. I da ne smijemo pripisivati sudruga u obožavanju. I da sva naša djela, da sva naša djela i namjene okrenu se prema kome? Prema Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru svjetova. Pa kad govorimo jezikom, obožavamo Allah jezikom, samo njega obožavamo jezikom. Kad obožavamo namjerom i srcem. Da naša ljubav je okrenuta samo prema Allahu, prema nikome drugom. A sve drugo što volimo, volimo radi... Razumijete? Ovo je razlika velika. I da iskrenost vam bude samo radi Allaha. Da nam oslanjanje Allaha bude samo radi Allaha. Da nada bude samo radi Allaha. I mnoge druge stvari koje se vežu šta za naša djela i za naše namjere. E to znači iskreno obožavanje Allaha, smanom tala gospodara svjetova, i to znači Allaha jednoća. To jest namjere naših djela, naša djela i namjere kome su upućene. I ne pripisivati Allaha, smanom tala sudruga u ovim stvarima. Tek onda si ti na tevhidu, kad si spoznao Allaha subhanahu wa ta'ala ovako, kroz tevhid spoznaje i tevhid obožavanja, tek onda si šta? Na hajru. Sve nakon toga je šta? Sve nakon toga pada u vodu. Sve nakon toga pada u vodu. Tako ove stvari dvije su jako bitne. I koliko su bitne, sam Allah subhanahu wa ta'ala i sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem, aleću, u stvari Allah subhanahu wa ta'ala imaju određene sure gdje se spajaju ova dva tevhida. Gdje spajaju ova dva tevhida, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spajao te sure. Sura Kul ja ejuhel kafirun i sura Kul huvallahu ehad. Sura Kul ja ejuhel kafirun, kako ide prevod? Sada što nisam to redna. Gdje nam je Kur'an? Recilo, vina nije nikad. Pa ću da je pročitam čitavu. Daj mi to. U bosansko vrlo čitam. Mislim, lahka je za prijevod, ali volim da je nešto pročitam. Kaže, reci, ovi nevjernici, recite mi koji je ovo tevhid. Ja se neću klanjati. Hajde, idemo kakav je prijevod. Mada se radi o obožavanju, nije samo o klanjanju, namazu. Ja se neću, ovo je djelimišnji, znači prijevod ovoga ajeta. Ja se neću klanjati onima kojima se vi klanjate. A ni vi se nećete klanjati onome kome se ja klanjam. Ja se nisam klanjao onima kojima ste se vi klanjali, a i vi se niste klanjali onome kome se ja klanjam. Mada cijelo vrijeme klanjam obožavanje se malo. A vama vaša vjera, a meni moja vjera. Koji je ovo tevhid? Tevhid obožavanja. Tevhid, je li tevhid spoznaje ili namjeri? Jednoća spoznaje ili namjeri? Ja neću klanjati, znači ja neću, ko neće? Allah ili mi? Mi, onda je šta? Namjer Allah, namjer, ja neću. Spoznaje da znaš kakav je Allah, kakav sam u svoj sam vraćao. To je spoznaja. Ovo je temeljna stvar, nemojte, slučajno da vam nešto nije jasno, a ja izađem kroz vrata, vi mi niste pitali, jasno. Znači ovo morate imati. Jer ovo kaže, ja se neću klanjati, a vi se nećete, ono kaže. Ja se nisam klanjao, a vi se niste klanjali. A na kraju vama vješa, vama vaša vjera, a meni moja vjera. Razumijete? Što znači da se ovdje radi o namjeri ili spoznaji. Joj, radit ću vas, po stvar. Namjer, ja neću klanjati. Razumiješ? Ja neću klanjati. Moja namjer, ja se klanjam samo Allahu. Ja se klanjam samo Allahu, dobro. Znači imamo taj tevhid. Imamo isto sura El-Ihlas. Sad, da li je Ihlas jednoća namjere ili jednoća spoznaje? Reci, on je Allah jedan. Je li ovo namjera? Spoznaja. Allah je utočište svemu. Svakom od više. Allah je utočište svakom. Namjera ili spoznaja? Spoznaja. Nije rodio i rođe nije. I nikomu rava nije. Nije rodio i rođe nije. I nikomu rava nije. Dobro. Što znači da u suri Ihlas imamo tevhid čega? Spoznaje. Spoznaje da je on jedan, spoznaje Allahu i svojstava, spoznaje Allahu veličine i da nema primjera. I nikomu rava nije, kao da se kaže, da se prevede ovaj ajet ili da se tumači ovaj ajet, nema niko poput Allaha da se može porediti sa Allahom. Razumijete? Od sura Al-Kafirun, u stvari šta? Tevhid?
Namjeri. Ja se neću klanjati. Ja samo Allah obožavam. Sva druga božanstva poništavam. To je sura Al-Kafirun. Razumijete? I svako božanstvo koje se pripisuje njemu neko drugom ima Allahu je ništavno. Ova sura to poništava. Ova sura to poništava. Što znači da ove dvije sure, kad ispojimo zajedno, u stvari šta? To je u stvari naša vjera na ovome svijet, braća. Ove dvije sure su naša vjera na ovome svijetu. Kjo, ja nekako pušaj, idem s jednom drugom tematikom. Hajde, dobro, sad ćemo sasvim, da ćemo prijeći odmah da vidim. Koliko je sati, Jacija? 23 minuta, dobro. E, sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od suneta je, sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio upravo dvije sure i spajao namazima. Od suneta je da čovjek na sunetu, na sabah namazu, uči ove dvije sure. Od suneta je isto da je uči na akšan namazu. I od suneta je da uči na vitr namazu. Pa gledajte sve nekako kako to je raspoređeno. Početak dana mi je šta? Na tevhid spoznaje i tevhid obožavanja. Razumijete? Kraj dana, na akšan je u stvari kraj dana i početak noći. I je, počinjem sa tevhidom. Vitr, nekako ono najbolji vitr je krajem noći, tako? Zadnja trećina noći. I noć mi završava šta sa tevhidom. I kako je grobno vas nazva. Isto je došlo sunet da je poslanik sa osvom suneta da čovjek, kada obavi umru, ili stvari kada tavaf je oko Kabe, kada obavlja umru, ili tavafski hađ, da ode tamo iza na dva, iza, da stane ode iza Mekamu Ibrahim i da tu uči, klanja dva rekata i da na prvom uči, i na prvom drugom rekatu uči šta? Nije, stvarno na jednom rekatu uči suru Al-Ikhlas, na drugom suru uči Al-Kafirun. Gdje? Pored Kabe. Gdje je Allahova mudrost bila da Allah dozvoli da se tu pored Kabe nalazi preko 360 kipova za vrijeme života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Razumijete? Na najboljem mjestu, najsvetijem mjestu Allah je dozvolio da se obožava neko drugi mimo Allaha. Da bi tek nakon toga došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem i razbio te kipove. Mislim što kaže, gledaj Allahova mudrost. Ti kad nekako lokuje mišljamo, nema šans da tamo Allah ikad dozvoli da se neko obožava mimo njega. Jer je to najbolje mjesto na svijetu, najizvršenije mjesto na svijetu. Ali Allah radi šta hoće i bira. Dobro. Prolazimo sad odmah na tevhid. Nekako se malo vremena imamo, nekako se ovo vrijeme mi se izvuća, a to mi se ne sviđa. Sam izvučio. Šta kažeš? Dobro, nema veze. Vraćamo se odmah, idemo sad tevhid, pa ćemo išli opet sljedeći put nastaviti svoj istom i tevhidom. Ja želim da idemo uporedo. Mi smo rekli da ima spoznaja Allaha, spoznaja gospodara svjetova. I to automatski treba da znači. Da, spoznaja Allaha povlači za sobom odmah drugu vrstu tevhida koja je šta? Tevhid? Namjere, robovanja Allaha, Allahu subhanahu ta'ala gospodara svjetova. I zato kaže Allah subhanahu ta'ala, Zalikum Allahu rabbukum, to vam je Allah vaš gospodar, la ilaha illahu, nema Boga osim njega. Koji je ovo tevhid? To vam je vaš gospodar, nema Boga osim njega. Haliku kulli šej, stvorite svega. Ovo je tevhid? Spoznaj. Želim da svrtimo oko ove, spoznaj i namjer, samo ćemo to govoriti. Sve ovo šta tevhid? Spoznaj. Nakon toga kaže Allah u istom tom ajetu, fa budu, pa ga obožavajte. Onda nekom onda namjera bude šta samo? On. I spominjao sam ovaj ajet, wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut, oslan se na živo koji ne umire. Dobro. Ja ne znam jesam spominjao prošli put ove stvari. Nisam. Ovo je meni treći predavanje ovdje, tako sam? Nisam. Dobro, gledajte sad ovo. Najveći tevhid rububije povlači za smo obavezan tevhid uluhije. Znači, jednoća spoznaje Allaha povlači za smo jednoća obožavanja Allaha. Zašto? Jer onaj koji spozna da je Allah njegov gospodar, da Allah ga stvara, da Allah vlada sa njim, da Allah određuje znači, dok je živ. Znači, govori šta je suština tevhida, kažu suština je tevhida da čovjek sve svoje stvari prepusti Allahu gospodaru svjetova. I da se u svakoj stvari okreće ka Allahu subhanahu wa ta'ala gospodaru svjetova i da se ne okreće na uzroke. Što znači da se ne okreće na uzroke ne znači da ne treba da ih radi. Treba da ih radi, da uzme s uzroke, ali da se svojim srcem oslanja na njih. Pa čovjek šta god da radi u svome životu, treba da se nada od Allaha, da će ga Allah smatala pomoći u tome, bez obzira da li uzroci bili slabi ili jaki, ali u suštini, ona šarijat isto tako traži da uzmemo za uzroke. Dobro, mola še dobro. Pa znači, šta je pojenta, šta je tvoj tevhid, tvoj vjerovanje Allaha?
nema dobra osim od Allaha. Nema zla osim od Allaha. Nema koristi osim od Allaha. Nema štete osim od Allaha. Nema bogatstva osim od Allaha. Nema siromaštva osim od Allaha. Možeš Allaha mi uzijeti za sve uzroke ovoga dunjalka, da postaneš bogat. Ali ako Allah hoće da bude siromašan čitav život, bit ćeš siromašan čitav život. Možeš uzijeti uzroke da postaneš siromašan, da budeš bijeda. Ali ako Allah hoće da budeš bogat, bit ćeš bogat. I nećeš znaš kako ćeš ih potrošiti. I nećeš znati kako ćeš potrošiti. Allah je dao na ovom dunjalku, ja sam ubijeđen da određene ljudi, pojedini ljudi imaju toliko bogatstva na ovom svijetu, Allah ja sam ubijeđen ne zna koliko ima para. Od količine koju on ima. E šta je pojenta? Gledaj ovo, ne znači što da radiš, bit ćeš siromašan ili bogat, bit ćeš onaka kako je Allah šta odredio. Ne znam šta da radiš kada je pitanje korist ili šteta, potrefit će te ono što je Allah šta odredio i ovo je tebi. Uzmi za uzroke, ali ne znači šta da će ti uzrok pomoći, nego uzmi za uzrok i osloni se na Allaha. Ovo je pojenta. Uzmi za uzrok, nadaj se Allahu. Uzmi zaštitu, ali boj se šta? Allaha. Ovo je pojenta. Ovo je te vid. Samo, ovo je stvari vrhunac te vida. Ovo su ti stepeni gdje se mi u ovim stvarima, braćo, mi jednim drugima se pravimo, u ovim stvarima se mi nadmećemo. I u ovim stvarima je razlika našeg imana i vjerovanja. Možda se ti više nadaš od mene. A možda se ja više bojim od tebe. Možda se ti više oslanjaš od njega. I to je pojenta. Ali gledajte, nada, oslanjanja, strah, sve treba da se vrati kome. Allahu subhanahu wa ta'ala gospodaru svjetova. I što čovjek više popravi kod sebe ove stvari, Allah mi popravio sebe na ovom i na ovom svijetu. I ovo je suština našeg života. I poslije ovoga Allaha ne treba ti ni Amerika, ni Njemačka, ni bilo koja druga sila. Ne treba ti ništa, ne treba ti život takav. Nego mi ovaj život treba, ovaj život ako dobijem, ja sam Allaha mi dobio najbolji život na ovom svijetu, pa makar se nalazi u najvećoj rupi na svijetu. Ja sam dobio najljepši život. I onaj ko živi ovim životom, taj živi najboljim životom. Taj živi šta? Najboljim životom. I svi se mi borimo u ovome. Svi se imamo. A onaj ko nema ovaj život, nema ga nigdje, pa makar živi u najboljim mjestu. Ovaj ko nema ovu stvar, on je propao za Allah. I zašto, dobro, zašto se moja nada vraća Allahu? Zašto se moj oslanac samo vraća Allahu? Zašto traži svemir od nas da se samo oslanac se vrati na Allahu? Pitanje, zašto da se oslanam samo na Allahu? Zašto da se nadam samo Allahu? Zašto da se bojim samo Allahu? Zašto da tražim koju? Zašto vraćam? Zato što sam spoznao Allaha, govorimo sad o tevhidu, spoznaj. Spoznaj sam ko je moj gospodar. Zato što sam spoznao da me on stvorio. Da me on odredio, da me on oblikovao. Da sam ja njegov vlasnik. I da sve oko mene je u stvari Allahovo vlasništvo. I da Allah sa svim onim što se oko mene, uključujući mene, da svim tim Allah upravlja, kome onda da se nadam? Razumijete? Kome onda da se nadam? I zato onoliko koliko se nadaš nekom drugom mimo Allahu, toliko narušavaš tvoj tevhid spoznaje, toliko ti je slab tevhid spoznaje i narušavaš tevhid namjere. Razumijete? Onoliko koliko se čovjek oslanja nekom drugom mimo Allahu, u stvarima u kojima treba samo da se oslanja na Allahu, ili nada se nekom drugom, ili boji se nekom drugom, ili traži korist, vjerujte, znači, toliko koliko popuštaš u tome, to je dokaz koliko ti je spoznaja o Allahu slaba ili nepotpuna. I to je dokaz da u stvari toliko isto toliko narušava šta? Tevhid namjere obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova. Zašto Allah kaže? Ela lehul khalaq. Zaista kaže njemu pripada kaže stvaranje. A sve mi Allah je šta? Stvoreno. Dobro, ono što je stvoreno, pored toga je što je još Allah stvara? Djela ti stvorenja, razumijete? A jesu li uzroci djela stvorenja? Jesu li uzroci djela stvorenja? Jesu. Ono što radi uzrok, ne sad ne smijete da pričate. Bojim se da sam zbunio. Ali vjerujte jednostavna je stvar. Samo da se vraćate na ovu stvar. Spoznaja, obožava, namjera. Spoznaja, namjera. Pa kaže, njemu pripada stvaranje. Ako njemu pripada stvaranje, kome da se nadam? Kaže, nije Allah završio sa tim. Njemu pripada stvaranje i naredba.
Znači kad Allah ovo što je stvorio, nas i oko nas što je stvorio, on sad tim šta i? Upravlja. Subhanallah. Pa kaže, tebarek Allahu Rabbul Alemin, nek je tebarek Allah gospodar svijeta. Allah uzvišen, subhanallah. Allah uzvišen. I njemu se nadam. I od njega pomoć tražim. Kaže Allah, Allah i fatavakilu. Na Allah se šta? Onaj, oslavite. Ako ste bili, se kaže. E gledajte sad ovo. Ako je ovo tevhid, sad što smo ispričali, znajte da širk, širk kao širk, upravo narušava sve ove stvari. I da je širk u stvari šta? Okretanje svi ovi stvari nekom drugom mimo Allah. E to je širk. E to je poenta. Da je širk stvari okretanje svi stvari ovi, svi ovi stvari koje se moraju, ne trebaju, moraju ispiriti Allah, usmanatog gospodara svjetova, ti si uzeo okrenuo šta? Nekome drugom, mimo Allah, usmanatog gospodara svjetova. Zato je, zapamte dobro, tevhid je najveća pravda. A širk je najveća šta? Najveća nepravda i zato Allah usmanatog neće prostiti, neće prostiti širk. Inna Allahe la yakfura yushrike bih. Allah neće prostiti da mu se prostiti sutra. Neće. Va yakfiru ma duna zalike li men yasha, a prosti ono što je to, mimo toga, ispod toga, onome je kome šta hoće. I zato kažemo, širk je najveća nepravda. I širk je najopasnija šta? Najopasnija stvar. Zašto? Zato što čovjek koji pripisuje Allahu subhanahu wa ta'ala sudruga, stvari prelazi granicu koju mu Allah nije dozvolio. Allah te nije dozvolio da njemu pripiše sudruga, a ti si pored toga prešao tu granicu, pa si pripisao Allah subhanahu wa ta'ala šta? Sudruga. U stvarima kojima se šta? Sam Allah subhanahu wa ta'ala ističe. Pa ti onda u suštini kad se oslanjaš nekoga drugog i tražiš nekoga drugog, nadaš se nekome drugom, vjeruješ u nekog drugog, šta ti onda u stvari radiš? Vrijednosti koje pripadaju samo Allahu prebacuju se i nekom drugom. Svojstva koja pripadaju samo Allahu, ti u stvari kao da ta svojstva uzeo od Allaha i prebacuje na to nekog drugog koga obožavaš mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodara svjetova, zato je to najveći zulm. I zato je širk stvar koja upropaštava samoga čovjeka. Inne širke le gulmu nadim, kaže Allah, zaista je širk, kaže, ogromna nepravda. Dobro pitanje. Na čemu se gradi širk? Na kojem dokazu? Na kojem dokazu se gradi širk? Znate šta je širk? Širk je onaj, u stvari možda najklasnije, ne znam da li bi izraz malo pogrešao, ali onaj šovinizam. Onaj, ako se može reći nacionalizam, znači kad ljudi drže svoje nacije, ja sam razumio, e to je vam je širk isto tako. Širk je u stvari ništa drugo nego slijeđenje strasti i požuda. Slijeđenje lične koristi. Ali gledajte ovo, slijeđenje i malo širku koristi. Mnogi imaju materijalnu korist širka. Mnogi imaju. Ti u stvari šta, izabrao si malu, sitnu, kratkotrajnu korist. I radi toga si ostavio tevhid koja je šta? Stana, vječna i najbolja korist. Šta je suština? Suština je u tebi vraćao da širk nema nikakvog dokaza u sebi. Da svi ljudi, subhanallah koliko je, Allah mi koliko je, a to svi oni koji nisu muslimani, zapamtite dobro, to svi oni koji nisu muslimani, svi oni ljudi koji nisu muslimani i koji obožavaju nešto drugo mimo Allaha, znači niko od njih, ama baš niko, ni jedan pojedinac nema dokaz u tome svome božanstvu. I ne samo da nema dokaze, nego nema i dokaz, jedan dokaz, nema pola dokaza, nema desetin dokaza. Da može obožavati nekog drugog mimo Allaha i da može veličati i mu naći spoznaju kao što je spoznao kod Allaha, smalo toga gospodara, svjetova sam. Allah akbar. I to je u stvari širki, u stvari oponašanje, poređenje Allaha, poređenje Allahovi stvorenja sa Allahom. Zato Allah džan prijeti kaznom, gledajte što kaže. Čak i na dunjalku, a na hiretu sigurno kaže. Se nulqi fi qulubi alladine kafaru ru'b. Ubatit ćemo u srca onih koji ne vjeruju strah. Zašto?
Bima ešreku billahi ma lem yunzil bihi sultana, zato što su Allahu pripisali sudruga u nečem, kaže u čemu, u onome u čemu nije, kaže, spušten dokaz. Allah nije spustio dokaz. Gledajte, kaže u nečem u čemu nije spušten dokaz. Nemate, o ljudi, Allahi, čitav svijet zovemo. Zovemo i vas, i džine, i meleke, i bilo koje stvorenje koje postoji na ovom svijetu. No ne samo jedan ispravan, validan dokaz, u tevhidu luluhije, tevhidu namjeri, spoznaje, mi ćemo to nešto drugo odmah šta? Obožavati. A nema ga će. Kaže Allah, ubacit ćemo strah u njihova srca. Zato što su pripisali Allah sudruga, a nemaju nikakvog dokaza za to. To je problematika. Što znači ovo da svi drugi koji obožavaju nekog drugog mimo Allaha, svi, a koliko ima? Sad je trenutno ima 6 milijardi sigurno. Najmanje. Razumijete? I smuća muslimane. Allah ne bi znao muslimanima koliko ima mušika. Razumijete? Među muslimanima koliko ima mušika. Ali gledajte ovo, sad svi 6 milijardi, niko od njih nema dokaz, pa kaže Allah obačio, svi jedno obačio strah, veme uahu nar, kaže kraj mi je vatra, vabi se mrtvo valimin, a užasno li je to, kaže boravište, za zulomčare. Jesmo operirali stvari? Molim Allah da smo se koristili, da naravno da shvatili ovo.